jako teško zapravo liječiti, doista. Očigledno je odgovor jednostavan, a to je da smanjimo izloženost stresu, u smislu da se smiri. I mislim da to zvuči kao provokacija, kada osobi koja jest pod stresom kažeš smiri se. Jednostavno tako ne funkcionira. Tu opet bih krenuo od toga što mi možemo napraviti sa tjelesne strane, u smislu prehrane i lijekova, da spriječimo to curenje. Ovdje su nam jako, jako korisni lijekovi. Nažalost, bez lijekova ćemo teško začepiti te kanale, pogotovo znači GLP-1 agonisti, ali u ovome trenutku je nam čak koristan metformin, to je jedan stari jeftini lijek koji veoma učinkovito može začepiti te kanale, spustiti curenja šećera i spustiti razinu inzulina. Čim spustimo razinu inzulina, manje smo gladni, možemo postiti, imamo više energije i odjednom nam je puno lakše izaći iz tog začaranog kruga i obračunati se eventualno i sa samim stresom.